Do kraja 2023. godine ukrajinske oružane snage mogu da probiju celu liniju odbrane ruske armije na Zaporoškom pravcu sa verovatnoćom od 40-50%. Ovu prognozu izneo je direktor analize odbrambene obaveštene agencije Pentagona Trent Moll. Predstavnik američke vojne obaveštene službe smatra da ako sada oružane snage Ukrajine uspiju da prošire front u blizini sela Rabotino na Orehovskom pravcu fronta i zatim zadrže svoje položaje, onda postoji nada za, po znacima navoda, dobar prodor u 2024. godini. Međutim, postoji određene prepreke. Prvo, američka i ukrajinska vojska ne mogu da procene dubinu odbrane Rusije. To otežava predviđanje i planiranje daljih akcija oružanih snaga Ukrajine. Drugo, Ukrajina ima nedostatak artiljerijske municije, što je takođe važno za sprovođenje planova za probijanje ruske odbrambene linije. Treće, bliži se hladnija i kišnija sezona, a pogoršanje vremena će postati veoma snažna prepreka napredovanju i vojne tehnike i pešadije. Istovremeno, administracija američkog predsjednika je uverena da Kijevu nije ostalo više od 6-7 nedelja da pokrene protiv ofanzivu. Tada će se sve promeniti. U rukovodstvu SAD-a postoje i skeptici koji smatraju da će previsoki gubici oružanih snaga Ukrajine u ljudstvu i vojnoj opremi omesti dalje napredovanje ukrajinskih formacija. Visoki američki obavešteni zvaničnik, koji je želeo da ostane anoniman, rekao je novinarima da bi čak i nakon 5 godina linija fronta mogla ostati praktično ista. Na kraju krajeva, obe strane troše značajne snage i resurse na vođenje borbi.